Nakon što je krajem decembra prošle godine preuzeo funkciju vršioca dužnosti direktora rudnika i termoelektrane Ugljevik, Diko Cvjetinović rekao je u ovonedjeljnom izdanju emisije Panorama, Televizija Arena, da je za njega bio veliki izazov preuzeti tako odgovornu funkciju u jednom od najvećih elektroenergetskih giganata Srpske. Cilj je, kaže, kako njega, tako i njegovih saradnika, obezbijediti stabilno poslovanje ovog preduzeća. U saradnji sa Elektroprivredom, Vladom Republike Srpske, naravno i mi kao rukovodstvo rudnika i termoelektrane Ugljevik, imamo namjer da stabilizujemo ovo preduzeće kako bi ono dugoročno radilo i osiguralo energetsku stabilnost naše Elektroprivrede i Republike Srpske. Kako bi stabilizovali termoelektranu Ugljevik, moramo donijeti dugoročne planove, kaže Cvjetinović. Već smo pokrenuli određene aktivnosti za pripremu ovogodišnjeg remonta koji je planiran za 29. april i trebalo bi da traje 45 dana. Nastojimo da obezbijedimo sve uslove kako bi nakon remonta imali što bolju proizvodnju i stabilniji rad RITE Ugljevik, dodaje on. Mi imamo u planu jedan veći zahvat 2025. godine i nakon što završimo ove procedure vezane za remont koji je planiran ove godine, nastavljamo sa pripremama i raspisivanjem javne nabavke kako bi blagovremeno proveli sve postupke i kako bi blagovremeno i spremno dočekali 2025. godinu gdje se očekuju mnogo veći zahvati kako bi obezbijedili duži i stabilni rad same termoelektrane, a isto tako i na samom rudniku imamo određenih problema. Nažalost, ja moram da kažem, prethodna uprava nije vodila računa što se tiče eksproprijacije zemljišta i imamo tu određene probleme na rudniku, imamo, pogotovo sad posle ovih padavina koje smo imali, imamo određena klizišta, tu smo pokrenuli veliki broj aktivnosti kako bi izvršili eksproprijaciju i kako bi krenuli većim intenzitetom otkrivke na rudniku i kako bi izbjegli dovoljne količine uglja koje su potrebne za rad same termoelektrane. Govoreći o nabavci nove mehanizacije i opreme koja je neophodna za širenje kopa rudnika, Cvjetinović ističe da je u januaru u rad pušten novi bager, te da je u toku postupak nabavke još 4 dampera. Govoreći o radničkim primanjima, napominje da su januarske plate zaposlenima u proizvodnji u svim preduzećima, pa i ovom, povećane. Znamo da smo imali određene probleme, da imamo velika poskupljenja, ali mislim da sa ovakvim platama koje su posle ovog povećanja radnici rudnika termoelektrane Ugljevik mogu da budu zadovoljni. Naravno, mi ćemo pokušavati u narednom periodu u skladu sa mogućnostima, u skladu sa situacijom da pokušamo da te plate i u nekom narednom periodu povećamo. Pred nama je mnogo posla, dodaje Cvjetinović i podsjeća da je na posljednjem sastanku Uprave Elektroprivrede Srpske i preduzeća na čijem je čelu dogovoreno koji će koraci biti preduzeti jer su vlada i resorno ministarstvo čvrsto opredjeljeni za stabilizaciju RITE Ugljevik i RITE Gacko. O poslovanju ovog preduzeća i drugim aktualnim temama opširnije pogledajte sutra u emisiji Panorama koja je na programu od 20 časova.